Nan Sin Dialog Centar Prijedor je od 7. do 15. jula 2012. godine organizovao projektne aktivnosti Dani dijaspore otvorena vrata Prijedora, čiji je cilj prvenstveno bio poboljšanje međusobne komunikacije i saradnje mladih iz Prijedora i dijaspore. Više o tome govori nam Tijana Timarac, asistentica kancelarije Nan Sin Dialog Centra u Prijedoru. Aktivnosti na koje je NDC posebno ponosan su okrugli sto sa omladnom iz dijaspore i Prijedora, koja je organizovan u našoj regiji prvi put nakon konflikta u BiH. Cilj ovog okruglog stola bio je uspostavljanje komunikacije i razmjena iskustava mladih iz lokalne sredine sa dijasporom, obrađivanje tema vezanih za problematiku mladih osoba, kao i umrežavanje i donošenje preporuka i zaključaka koji bi se trebali realizovati u narednom periodu. Na tim preporukama NDC je počeo raditi odmah po završetku ove aktivnosti i vjerujemo da ćemo veći dio tih preporuka i zaključaka uspjeti realizovati do iduće godine. Nansen Dialog Centar Prijedor napravio i Facebook grupu putem koje će mladi iz Prijedora i dijaspore moći komunicirati i biti informisani o dešavanjima u Prijedoru, kao i učestvovati u organizovanju istih. Ovim putem željela bih da pozovem sve mlade koji su zainteresovani da posjete našu Facebook stranicu, da se uključe u ovu grupu i time aktivno učestvuju u našem radu. U sklopu ovih projektnih aktivnosti Nansen Dialog Centar je realizovao i okrugli sto sa predstavnicima opštinskih vlasti Prijedora i uspješnim privrednicima iz Prijedora i dijaspore, kao i predstavljanje uvaženih i nagrađivanih umjetnika Prijedora i dijaspore, dodaje Tijana Timarac. Još neke aktivnosti koje su se realizovale u ovoj sedmici bile su edukativno-kreativne radionice i radionice osnovnih koraka u Breakdance-u za djecu i mlade iz Prijedora i dijaspore. Ciljna grupa za ove aktivnosti bile su mladi i djeca od 5 do 18 godina. Cilj ovih aktivnosti bila je integracija djece iz dijaspore sa lokalnom djecom kroz druženje, dijalog, interakciju, igru i takmičenje. Također je organizovan i fudbalski turnir na kom su se takmičile fudbalske ekipe iz multietničkih mjesnih zajednica iz Prijedora, koje su bile sastavljene od igrača iz Prijedora i dijaspore. Čitava aktivnost zaokružena je i upotpunjena nastupima prijedorskog rock benda, izložbom crteža koje su djeca crtala tokom svih ovih radionica, nastupom malih breakdancera, kao i prikazivanjem kratkog filma u kom su djeca odgovarali na pitanje šta za njih predstavlja dijaspora.